Najpoznatiji, možemo slobodno reći, simbol za jugoslovensku vojsku u otadžbini koji se ukorenio u srpskom narodu jeste kokarda. Na sam pomen kokarde misli se na ravnogorce, četnike Draže Mihajlovića, pripadnike jugoslovenske vojske u otadžbini. Najčešća greška koja se javlja jeste poistovećivanje oficirskog amblema sa nazivom kokarda. Kokarda je naziv za elipsasti emajlirani znak sa trobojkom, oficirski amblem je dvoglavi orao sa krunom i vencem okolo grba. Oficirski amblem je zamenio kokardu posle skoro 100 godina postojanja u srpskoj i jugoslovenskoj vojsci. Reč kokarda je ruskog porekla i predstavlja značku za kapu. Prema istraživanjima Dušana Babca, prve kokarde za srpsku vojsku su verovatno izrađivane u Rusiji još od polovine 19. veka. U pitanju su oficirske kokarde sa monogramom kneza Aleksandra Karađorđevića za šapku iz 1845. godine. Kokarde su bile u zvaničnoj upotrebi srpske i jugoslovenske vojske sve do 30. avgusta 1939. godine, kada je propisana uredba o vojnim uniformama. Ovalna emajlirana kokarda je zamenjena oficirskim amblemom, metalnim ili vezanim na podlozi u boji roda oružja, odnosno podoficirskim grbom. Kokarda je bila emajlirana trobojka sa bojama i rasporedom boja kao na zastavi. U sredini je bio zlatno-žuti kraljev monogram. Posle ubistva kralja Aleksandra I u Marselju 9. oktobra 1934. Ministarstvo vojske i mornarice je 12. oktobra 1934. godine izdalo naređenje kojim se od sada na kokardi nosi monogram njegovog veličanstva kralja Petra II. Pored monograma za kokardu, zamenjen je i monogram za kalpak i epolete. U nedostatku vojnih oznaka, ravnogorci su nosili ove monograme P2 na šajkačama, šubarama, kao i na grudima umjesto grudnog znaka. Posebno mesto u isticanju i obeležavanju jugoslovenske vojske u otadžbini i ravnogorskog pokreta zauzima oficirski amblem koji je u narodu nazivan kokarda po tradiciji obeležavanja i nošenja vojnih oznaka na kapama. 30. avgusta 1939. godine propisana je uredba o vojnim uniformama koja je obuhvatila i oficire i vojnike. Ovalna emajlirana kokarda je ukinuta i zamenjena oficirskim amblemom, metalnim ili vezenim na podlozi u boji oružja, odnosno podoficirskim grbom. Oficirski amblem čine vezeni ili metalni dvoglavi orao sa krunom, a okolo njega vezeni ili metalni venac od grančica, jedne lovorove i jedne hrastove, a na sredini orla je kraljev monogram od žutog presovanog lima. Orao i venac, vezani ili metalni, pričvršćeni su na komadu čoje, odnosno kadife, boje istovetne kao jaka na bluzi. Orao je srebrne, dok su kruna i venac zlatne boje. Pored ovih službenih oznaka iz Kraljevine Jugoslavije, borci sa Ravne Gore vršili su i prepravke, pa su umjesto kraljevog monograma P2 kačili ili vezli lobanje na grudima dvoglavog orla. Na taj način su povezivali četničku tradiciju i pripadnost jugoslovenskoj vojsci. Zahvaljujemo se Petru Miladinoviću, autoru knjige Simboli i oznake sa Ravne Gore.